Predstavnici mreže za afirmaciju nevladinog sektora i studentske unije okupili su se danas ispred zgrade vlade u namjeri da bukom ometaju rad redovne sjednice vlade. Udarali su u bubnjeve, šerpe, tiganje, duvali u pištaljke i podsjetili na rok koji su dali premijeru Igoru Lukšiću da podnese ostavku. Organizatori performansa donijeli su premijeru 3 kofera i poručili mu još 5 dana pakuj se. Ostalo je još 5 dana da premijer Igor Lukšić i ova vlada ode. Ovo je samo uvod u ono što ih čeka. Danas smo možda demonstrirali metaliku. Čuli smo da premijer voli da sluša tu muziku. Evo, imaće priliku i ovdje kod nas da sluša to. Ne mora da izdvaja pare ni iz svog budžeta, ani obezbeđenje iz budžeta građana.